Na svim COVID odeljenjima opšte bolnice Čačak trenutno su hospitalizovana 4 pacijenta, jedan više nego juče. Nema pacijenata u respiratornom centru, niti priključenih na respiratore. U protekla 24 sata primljen je na lečenje jedan oboleli, dok otpusta pacijenata nije bilo. Nije bilo ni smrtnih ishoda. U poslednja 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti bolnice sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 10 pregleda, od čega 5 prvih. Na području Moravičkog okruga potvrđena su 42 nova slučaja zaraze virusom korona od 432 analizirana uzorka. Od 248 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 26, iz Gornjeg Milanovca od 115 uzoraka pozitivnih je 8, iz Lučana od 21 uzorka pozitivnih nema i iz Ivanjice od 48 uzoraka pozitivnih je 8. U Čačku je 14. marta vakcinisano 10 lica, od toga je jedno lice revakcinisano, 8 lica primilo je treću dozu vakcine i jedno lice primilo je četvrtu dozu cepiva.